Zbog povećane potrošnje svih krvnih grupa i službe za transfuziju opšte bolnice Užice apeluju na dobrovoljne davaoce da daju krv kako bi i u ovim uslovima sprečili nestašicu i obezbedili dovoljne količine sigurne krvi. Pa trenutno smo u deficitu sa krvlju svih krvnih grupa i zbog toga bismo apelovali na sve davaoce i one koji bi potencijalno bili davaoci da se jave. Svake nedelje smo svih radnih dana u Crvenom krstu, također akcije koje su planirane se odigravaju, ali je mali broj ljudi koji se javlja, također letnji period kada je inače manji broj ljudi i fali krvi. Odziv dobrovoljnih davalaca krvi nije baš na zavidnom nivou. Dolaze samo organizovano, udruženja davalaca, radne organizacije i tek po neki sporadičan pojedinačni slučaj. Pa mi pričamo o ljudima da je krv potrebna, također apelujemo preko javnog servisa, društvenih mreža i nadamo se da će se neko odazvati. I dalje su pojačane mere prilikom izbora davalaca krvi, pa tako svi oni koji imaju prehladu, kijavicu ili kašalj ne mogu dati krv. Mogu sve zdrave osobe od 18 do 65 godina i osobe koje su zdrave. Također ovdje se pre davanja krvi popunjava upitnik gdje oni odgovore na pitanja na osnovu kojih idu u sljedeći krug, gdje se gleda kakav je hemoglobin, nakon toga ide lekarski pregled i kada sve to prođe, ljudi koji mogu da daju krv, daju. Sam proces davanja krvi ne traje duže od 15 minuta. Spremnost da pomognemo jedni drugima kada je teško je jako važna. Zato još više raduje što ima i onih Užičana koji prvi put daju krv. Pored svega ove situacije naše u zemlji što se dešava, bilo kome da pomogne ako treba krv i to. Pa da daju svi. Svi koji mogu, bar to toliko možemo od nas da dajemo za obolele u bolnici. Bolje da mi damo nego da daju nama. Ekipa Užičke transfuzije dežura svakog radnog dana od 11 do 16 časova u prostorijama Crvenog krsta Užice.